opština Lopare će tokom godine uložiti dio sredstava u rekonstrukciju fasada i dotrajalih krovova na zgradama na području ove lokalne zajednice. Načelnik opštine Rado Savić kaže da će za ove poslove dio novca obezbijediti i zajednice etažnih vlasnika, dok će iza budžetske kase opštine biti izdvojen iznos do 5.000 maraka. Zajednički radimo na tome da naše mjesto dobije ljepši izgled. Naravno, Lopare su jedno manje mjesto u kome nema puno ovakvih objekata i očekujemo da ćemo u naredne 2-3 godine potpuno sve zgrade renovirati. Predsjednici zajednica etažnih vlasnika, ali i stanari zgrada na kojima je u toku izvođenje radova na uređenju fasade i rekonstrukciji krova, zadovoljni do sada urađenim, ali i financijskom podrškom koju imaju iz kase budžeta ove lokalne zajednice. A samim tim uljepšajemo i naše mjesto kad ko prođe od stranaca i dođe da vidi da to liči na nešto, da Lopare nisu baš na zadnjem mjestu. Nadležni u Loparama kažu da se ulažu sredstva i u ruralne sredine ovog kraja Srpske. Mi se trudimo da kroz poboljšanje infrastrukture im omogućimo kvalitetan život u njihovim selima, a tu su još i razni programi i projekti koji idu u pravcu osnaživanja njihovih domaćinstava, gdje opština Lopare učestvuje određenim procentom u sufinansiranju tih projekata i naravno u njihovom kreiranju zajedno sa našim mjesnim zajednicama. U prethodnih nekoliko godina zajedničkim sredstvima stanara i lokalne zajednice rekonstruisano je 10 zgrada u Loparama.